Artroza kolena, bilo primarna ili sekundarna, je oboljenje gdje je u određenom broju slučajeva indikovano operativno lečenje artroplastikom, odnosno ugradnjom endoproteze kolena. Osteoartroza kolena ili gonartroza je oboljenje koje dovodi do destrukcije hrskavice, subhondralne skleroze i formiranja osteofita. U kliničkoj slici gonartroze dominira bol, nestabilnost i otežano kretanje. Često se javljaju i valgus i varus deformiteti, odnosno krivljenje potklonica prema spolja ili prema unutra. Obostrana gonartroza je čest nalaz. Pacijenti sa obostranom gonartrozom mogu da budu operisani artroplastikom oba kolena u jednom aktu tokom jedne hospitalizacije ili mogu najprije da operišu jedno, a nakon određenog vremena i drugo koleno. Obostrana artroplastika, odnosno zamjena oba kolena u jednom aktu, se izvodi rutinski i u bolnici Acibadem Belmedic. Klinički simptomi gonartroze su prisutni kod oko 10% pacijenata preko 55 godina, a radiografski znaci prisutni su kod 30% muškaraca i žena starijih od 65 godina, od kojih oko 30% ima klinički ispoljene tegobe. Gonartroza je praćena bolovima, ograničenjem pokreta, usled čega dolazi do redukcije aktivnosti i kretanja, smanjenje kvaliteta života i porasta rizika od daljeg morbiditeta i mortaliteta.